Porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi i borci opštine Stanari danas su prvi put iskoristili mogućnost banjskog liječenja boračkih kategorija. U saradnji lokalne administrativne uprave i boračke organizacije u Banju Kulaši poslato je 50 pripadnika ove populacije. Projekat je 35.000, još jedna će grupa ići 19. septembra, još to je negdje oko 15.000, oko 20 iz te kategorije. To je nastavak u svim segmentima mlade opštine Stanari, koja i tekako kao jedna složna porodica je prepoznala, a ovaj dio kategorije porodica poginulih ratnih vojnih invalida i boraca je sigurno svetinja za Republiku Srpsku i za našu mladu opštinu Stanari. Ta saradnja će se nastaviti sa većim intenzitetom, znači sa većim brojem i u dodatnim proširenim pravima, kao što je pored banjskoj rehabilitacije ide se i u dio stambenog zbrinjavanja. Članovi boračke populacije koji su otišli na banjsko liječenje u Kulaše kažu da je ovo prvi put da je neko na njih obratio pažnju i da će im ovih 10 dana u Kulašima itekako dobro doći. I ovo je pravo, pa idealno, idealno, nema šta. Hvala i načelniku i opštini Stanari i svima. I tako da sam zadovoljan sa ovom našom opštinom, što je ona to organizovala i što nam je dala borcima koji smo iznijeli rat i stvorili Republiku Srpsku. Evo i ova banja, to je za nas korisno i korisno je za one porodice poginulih boraca koji su dali za ovu Republiku svoje živote ugradili na onim spomenicima. Najmlađa opština Republike Srpske ove godine proslavit će drugu godišnjicu od osnivanja. Ove godine prvi put realizovali su projekat banjskog liječenja boračkih kategorija.